Uz pomoć donacije Američke ambasade sredinom prošle godine izgrađen je dnevni boravak za dementne osobe. Ipak ova usluga još nije dostupna korisnicima u gerontološkom centru jer nedostaje novac. Mi se nadamo da ćemo za ovu godinu od grada da dobijemo nešto veće iznose kada je u pitanju usluge dnevnog boravka, pa će ta usluga dnevnog boravka da podrazumeva i uslugu boravka za dementne korisnike i da ćemo u dogovoru sa Centrom za socijalni rad uraditi jedan mapping budućih korisnika i polako da krenemo da ostvarujemo tu uslugu. S tim što da bi se licencirala sama usluga, morat ćemo da imamo određeni broj i stručnih radnika i radnika jedne opšte, da kažemo, struke i negovatelja, pa se nadamo da ćemo sve to u prvoj polovini godine da rešimo, da bismo vrlo brzo uspostavili jednu uslugu koja je nešto sasvim novo na ovom prostoru, izuzetno značajna i nadamo se da će da bude jako funkcionalna. U gradskom veću kažu da će biti para za gerontološki centar i to više za 50% nego prošle godine, kaže gradski većnik Branislav Ranđelović. Za gerontološki centar će biti izdvojeno 6 miliona dinara, od toga 3 miliona za dnevni boravak za dementne osobe. Ako sve bude kako treba, moglo bi da se očekuje da dnevni boravak ubrzo počne da radi. Podsjetimo, izgradnja dnevnog boravka koji može da primi 25 lica koštala je oko 350.000 dolara.